Rano jutro, 5. avgusta 1995. godine, borci 505. Bužinske viteške brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine krenuli su na borbeni zadatak spajanja sa vojskom Republike Hrvatske. Komandant Izet Nanić kreće u svoju posljednju bitku. Komandant je otišao i to on piše sa grupa Tegos. To je sastavna grupa od naših Tajfuna i Gazija. Oko 40 ljudi koji su imali zadatak upravo preko te previje koji sam spominjao da pređu, da uđu sa Ukrajinu i da se probiju do hrvatske vojske tamo u pravcu Gline i da koordiniraju dejstva hrvatske vojske sa jedinicama 5. korpusa i tome slično. I on, znači, govori Šeki, to je Šeki Meladžić, bio komandant jurišnog bataljona, dalje moj kasnije obavještajac, Nijaz, njegov brat Nijaz i dalje ovi komandiri, pravac previja. I kaže, sve sam uložio, bit će moja, otprilike, parafrazirano, BiH, osjećam pobjeda je blizu, daje mi snage da učinim zamišljeno. I onda nestane mu struje u kancelariji, on piše, nestalo je struje, sretno i potpisiva. Ja ne znam da ima jedna stranica potpisana u njegovom dnevniku, ali ovaj dnevnik govori o tome, da komandant Nanić nije bio na sektoru uopšte planiranja gdje će sutra se odigravati bitka, nije niko mogao znati gdje će on biti, nikuda će ići da mu bilo kakvu zasjedu namjesti, tako da bilo kakva priča o njegovoj pogibiji. Kretali su se teritorijom Hrvatske ka Dvoru, kroz šum, u rajonu Vijenca, ispod Kote, Hleb. Nailaze na tek osvojeni srpski bunker. Čuju se pojedinačni pucnji iz pušaka. Zastaju. Komandant Nanić puca na zasjedu. Iz stojećeg stava rafalima zasipa neprijatelja. U jednom momentu panterski se baca na desnu stranu puta. Mijenja okvir. Ponovo otvara vatru. Vodi se žestoka borba. Vatra je sve žešća i žešća. Komandant je pogođen. Pada na leđa. Nešto je htio reći. Izet je dar nama, od Boga dragog, da on takav bude. Jer bez njega, njegovog smisla za organizaciju, njegovog smisla da od nas, svojih saradnika, maksimalno izvuče i od svakog borca da nastavi u funkciju sebe ne štedeći ni trun, svojim primjerom to pokazujući, u biti učinila je da 505. bude to što jeste. Zajedno sa velikim komandantom poginuli su Meho Bašić, načelnik bezbjednosti 505. viteške brigade i dvojica pratilaca, braća Ismet i Suljo Isaković.